Ove sedmice vlada Federacije Bosne i Hercegovine je usvojila zakon o pravima, prijedlog zakona o pravima demobilisanih branilaca i članova njihovih porodica i uputila je po hitnom postupku u parlament Federacije. Najvažnije je da uz prijedlog teksta zakona o pravima demobilisanih boraca ide i prijedlog rebalansa budžeta za ovu godinu kako bi se obezbijedila dodatna nedostajuća sredstva u visini od 15 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, nekih desetak miliona imamo na raspolaganju na poziciji Federalnog ministarstva za pitanje boraca, a obzirom da smo usvojili tekst u kome predviđamo stupanje na snagu zakona od 1.7. kako bi borci koji su u stanju potrebe mogli početi dobijati svoje naknade već za juli mjesec ove godine, za primjenu tog zakona na godišnjem nivou je potrebno 50 miliona, dakle za ovu godinu, za ovih 6 mjeseci je potrebno 25. Na poziciji Federalnog ministarstva imamo nekih desetak i evo dakle vlada je usvojila također i jedan od zaključaka da se tih dodatnih 15 miliona za ovu godinu obezbijedi putem rebalansa budžeta. Mi očekujemo da će u parlamentu biti podrška od strane svih koji učestvuju u izradi ovog zakona, jer podsjećam, dakle, u pripremi je učestvovao Odbor za boračka pitanja u kome sudjeluju predstavnici svih političkih partija, predstavnici boraca i predstavnici vlade. Svjesni smo činjenice da ovo nije idealan zakon, ali rješavamo dva zahtjeva boraca koja su bila postavljena pred i vladu i parlamenta. To je, dakle, u ovom zakonu je jasno definisana javna objava registra branilaca. Također je, dakle, dogovoreno i usvojeno da to bude u tom registru, da bude jasno naznačeno ko je bio u jedinicama armije BiH, u jedinicama HVO-a, MUP-a, ko je bio u namjenskoj industriji, ko je bio u logističkim bazama, u pozadinskim jedinicama. Dakle, ispoštovan je jedan od zahtjeva boraca za objavu, javnu objavu registra. Također, ovaj drugi dio se odnosi na egzistencijalnu naknadu za borce koji su u stanju potrebe. Zakon je definisao da svi oni koji imaju 57 godina i više, a nisu ostvarili ni penziju, ni platu, nemaju nikakvih drugih primanja, da će, dakle, dobijati naknadu u visini 5 km po mjesecu provedenom u oružanim snagama.